Niže akcize na cigarete od početka prošlog mjeseca već daju rezultate, tvrde nadležni. Po podacima Uprave carina, u avgustu, dok je na snazi bila vladina odluka o povećanju akciza, prihodi od akciza na cigarete iznosili su nešto više od 4.800.000 eura. U septembru, od kada su akcize na cigarete smanjene i paklice pojeftinile od 20 do 30 centi, ostvareno je blizu 5.800.000 eura prihoda. To znači da su se prihodi od akciza na cigarete u septembru uvećali za gotovo milion u odnosu na avgust. Iz vlade saopštavaju kako u septembru prvi put nakon 8 mjeseci uvoz cigareta u odnosu na isti mjesec prethodne godine bilježi rast i to 42%. Vlada je, podsjetimo, sredinom godine i 6 mjeseci nakon velikog poskupljenja cigareta, zbog pada legalne prodaje i eksplozije sivog tržišta, odlučila da akcize vrati na nivo iz avgusta 2017. Iako su to povećanje tada pravdali usklađivanjem sa evropskim cijenama, priznali su da će one biti usklađene i sa nižom akcizom, ali i da su bili suviše optimistični. Moram vam priznati, u trenutku kad smo o tome odlučivali, imao sam sumnju da li ćemo uspjeti, ali i nisam mogao naći prihode na nekom drugom mjestu osim na tom. Istovremeno, prodaja cigareta u legalnim tokovima pala je i do 40%, pa su u vladi očekivali da će se smanjenjem akciza tržište cigareta postepeno oporaviti. U upravi carina to očekuju već od narednog mjeseca. Po evidenciji predatih akciznih prijava za cigarete i preuzetih akciznih markica koje vodi uprava carina, od novembra mjeseca se očekuje određena stabilizacija tržišta cigareta. Istovremeno, nadležni su nastavili sa akcijama protiv ulične prodaje. Uprava carina je u saradnji sa policijom prošlog mjeseca oduzela blizu 150.000 paklica cigareta vrijednih skoro 330.000 eura i oko 56 kg duvana u vrijednosti od oko 3.500 eura. Iz vlade navode da je od početka godine oduzeto akcizne robe u vrijednosti od preko 4.5 miliona eura, od čega se čak oko 4 miliona i 100.000 odnosi na cigarete. Kažu i da Komisija za suzbijanje sive ekonomije prati rad nadležnih inspekcija, te da su tokom septembra imale blizu 1300 kontrola i utvrdile blizu 500 nepravilnosti.